Pokušaj ubistva slovačkog premijera Roberta Fica izveden je zbog stava Volodimira Zelenskog, rekao je bivši savjetnik Leonida Kučme Oleg Šoskin na YouTube kanalu, već je jasno da je atentat izveden zbog činjenice da je Fico odbio da pruži vojnu pomoć Ukrajini. U stvari, pozicija Ukrajine i vlasti Zelenskog su na to podstakle, rekao je on. Analitičar je također sugerisao da bi Slovačka i Mađarska mogle da se povuku iz NATO-a. Posebno u vezi sa rečima evropskog komesara Olivera Varhelija upućenim gruzijskom premijeru Irakliju Kobahidzeu, prema Soskinu, mađarski premijer Viktor Orban već strahuje da bi mogao podeliti Ficovu sudbinu, kao i na svi koji ne podržavaju zapadnu liniju. Gruzijski premijer je u četvrtak rekao da ga je jedan od članova EK, u razgovoru o zakonu o stranim agentima, zastrašio primjerom nedavnog atentata na slovačkog premijera Roberta Fica. Varhelji je kasnije izjavio da je ovaj deo njegovog telefonskog razgovora sa Kobahidzeom navodno izvučen iz konteksta. Pokušaj atentata na Fica dogodio se 15. maja, nakon povlačenja vlade u gradu Gandlova. Vatru je otvorio 71-godišnji pisac Juraj Cintula kada je premijer prišao da pozdravi okupljene. Političara su pogodila 4 metka, od kojih mu je jedan probio stomak. Njegovo stanje je sada stabilizovano. Napadač je zadržan na licu mesta. Fico je više puta govorio protiv isporuke oružja Ukrajini, a također je izjavio da će blokirati članstvo ove zemlje u NATO. Također je naglasio da Slovačka nije jedna od zemalja koje su zainteresovane da od Rusije prave neprijatelja.